Ovo nas... Dobroveče, dobrodošli, nalazi vas Mini Ranch. Danas je leto, imamo letnje, temperatura je do 35. Znači, pop... Evo, čisto... Zbog poplave. Ali... On će biti već nešto će... Sunčano su... Sutra temperatura je do 25 stepeni. Znači, magle su mogli se sunčati. I zato što ste te... Tu su tamo 20... Idem. Oh! Više. Znači više opet. E, lebno leta, lebno u sunču, izgleda 20 sunca. Najduže... Meto Alan, znači... Sutra temperatura 25 stepeni, sunčano oblik. A... I te grčki ste, sunčano. Neće spustiti. 35 penje isto tako. Sur.